Inicijalni razvojni fond je nedavno usvojio posebnu kreditnu liniju koja je namijenjena za zaštitu životne sredine, obnovljivih izvora energije. Na taj način smo realizovali zaključak vlade koji je Inicijalni razvojni fond zadužen da i ovu problematiku u okviru svojih kreditnih linija omogući svim onim preduzetnicima koji imaju potrebu za tim. Posebno je važno naglasiti da u okviru ove kreditne linije mi smo proširili dijapazon korisnika kredita, dakle, pored preduzetnika i preduzeća u privatnom vlasništvu omogućili smo da ovu kreditnu liniju mogu koristiti i opštine, glavni grad, prijestolnica, mogu koristiti javna preduzeća, tako da svi oni koji imaju problema kad je u pitanju zaštita životne sredine imaju mogućnost da od Inicijalnog razvojnog fonda dobiju povoljna kreditna sredstva. Cilj ovog programa, osnove kreditne linije, jeste da se omogući saniranje odlagališta otpada, da se obezbijede uslovi za prečišćavanje otpadnih voda, postiže izbjegavanje i smanjenje nastajanja otpada, upravljanjem otpadom, obrada otpada i iskorištavanje vrijednih svojstava otpada. Misli se prije svega na reciklažu i eventualno izgradnju nekih mini hidroelektrana, odnosno termoelektrana. Posticanje čiste proizvodnje, odnosno izbjegavanje smanjenja nastajanja otpada i emisije u proizvodnom procesu, sprovođenje nacionalnih programa energetskih zaštitnih sistema, posticaj korištenja obnovljivih izvora energije i drugih projekata kojima se ostvaruje zaštita životne sredine. Uslovi po kojima se mogu dobiti ova kreditna sredstva su: maksimalni iznos je do 3 miliona eura, minimalni iznos je 10.000, kamatna stopa se kreće od 2,8 do 4%, zavisno od toga koje stimulativne mjere koriste podnosioci zahtjeva. Misli se prije svega na da li su projekti realizuju u opštinama sjevernog regiona i opštinama manje razvijenih sredina, da li su sredstva iz Evropske investicione banke i da li preduzeća koja redovno izmiruju svoje poreske obaveze. Rok povraćaja je 15 godina i grejs period je do 5 godina. Na taj način, ponavljamo, omogućili smo da se sa ovom kreditnom linijom i ovaj segment veoma bitan za ekološku državu Crnu Goru omogući kada je u pitanju kreditiranje. Zahvaljujem. I vama također. Kolege? Izvolite. Radio Slobodna Evropa, mimo teme, ali opet na neki način vezano na jedno pitanje: koliko je do sada Investiciono razvojni fond odobrio sredstava za izgradnju malih hidroelektrana, kojim kompanijama? Hvala vam. Pa mi smo do sada finansirali neki 7-8 projekata kada su u pitanju mini hidroelektrane. Sad u ovom trenutku ja ne mogu reći tačno koja su to preduzeća, ali mogu to naknadno da vam dostavim i koji je taj iznos, s obzirom da su to podaci koji u ovom trenutku ih ne raspolažu. Ali ukoliko imate, možemo vam to poslati mailom, to nije problem. A imate i na našem sajtu su ti podaci precizno definisani, ali možemo vam odgovoriti i vama posebno. Da iscrpimo najprije pitanja na temu, ako ih ima. Evo, hoćete samo dodati? Samo da nam kažete na koja velika preduzeća, recimo, ili opštine računate da bi mogli se kandidovati za ovu kreditnu liniju. Zahvaljujem. Dakle, mogu sva ona preduzeća koja imaju problem sa zaštitom životne sredine i prečišćavanje otpadnih voda. Dakle, sve ono što je aktuelno kada je u pitanju Crna Gora, a odnosi se na zaštitu životne sredine, sad imaju mogućnost da kroz ovu kreditnu liniju riješe taj problem. I kada je u pitanju Danilugrad, i kada su u pitanju Pljevlja, i kada su u pitanju druge sredine. Tako da, naravno, treba da zadovolje kreditne uslove koji su dati, ali na taj način smo i omogućili da se one probleme kada je u pitanju zaštita životne sredine i kada je razlog za to novac, da ga više nema.